U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Draga braćo i sestre, danas 30. avgusta po starom julijanskom kalendaru ili po novom 12. septembra Sveta pravoslavna crkva slavi i proslavlja sabor svetih srpskih prosvetitelja i učitelja. Njihovim molitvama, Gospod Isuse Hriste Bože naš, blagoslovi nas za današnji dan. Amin. Reč prepodobnog Ave Pajsija Svetogorca, naslov besede, blaženstva života u Hristu. Blažene su ona deca koje su od mladosti živela u dobrom duhovnom poretku i koje su zbog toga neprekidno napredovala u duhovnom životu. No blažene su i triput blažena ona deca koja nisu se učila ničim korisnim, već su ih naprotiv posticali bližnji na zlo, a koji su, čim su čula za Hrista, zablistale duhovne oči i koja su iz korena, izmenivši svoj život, očistila svoju dušu i zašla iz prostora zemaljske teže u duhovnu orbitu života u Hristu. Srećni su, govori se u ovom svetu, astronauti koji u svemirskom brodu kruže oko meseca, međutim blaženi su oni koji su postali neveštastveni Hristovi, rajeplovci, da tako kažemo, koji uzleću ka Bogu i neprestano obitavaju u raju, kao u svom postojanom obitalištu uz pomoć najbržeg prevoznog sredstva misli, koji ne troše mnogo goriva, već samo suvi hleb. Blaženi su oni koji slavoslove Boga za mesečinu koja im svetli kada pešače noću. Međutim, blaženi su oni koji su shvatili da svetlost mesečine nije sopstvena svetlost meseca, kao što ni duhovna svetlost koju osećaju nije njihova sopstvena, već Božija. Oni znaju da sijaju kao što sija ogledalo ili komad stakla ili kao poklopac konzerve dok na njih ne padnu zraci sunca ili neko ne nagazi tu konzervu i oni ne mogu više sijati. Svetovni ljudi govore da su srećni oni koji žive u staklenim dvorcima sa svim mogućim komforom, međutim blaženi oni koji su učinili svoj život sasvim jednostavnim i koji su se oslobodili uza svetovnog napretka, praćenog mnoštvom komfora, i koji su se izbavili užasnog duhovnog nemira našeg vremena. Bogu našem slava i hvala, vavijek. Amin.